Sremsko-Mitrovački radnički je sa osvojenim bodom u meču sa grafičarem u Beogradu sa dozom optimizma iščekivao meč sa liderom na tabeli Prve lige Srbije IMT-om sa Novog Beograda. Taj oprezni optimizam je podgrejavala i činjenica da su nesretno izgubili dva boda iz prethodne utakmice, kao i da su jedna od retkih ekipa koja je uspela da lideru u sportskom žargonu ranije skine skalp. Na samom terenu Četa Nebojše Jandrića je prikazivala modernu varijantu fudbala koji gaji ovaj stručnjak, a to su donedavno imali priliku da gledaju i u susednoj Inđiji. U pozitivnom smislu ovih reči. Možda je meč i prelomio rani gol gosta već u 7. minutu utakmice. Milan Delević je bio strelac za vojstvo traktorista. Bio to udarac iz ugla, lopta pada kod prve stative, trza je glavom i mreža domaćina se zatresla 0-1. Drugi gol je pao u 50. minutu. Nikola Kolđić kao šilo prolazi kroz odbranu domaćina, asistira i tu nije bio ostavljen težak posao za Veljka Kijavčanina da zatrese mrežu Ostojića 0-2. Treći gol gosta je iz plet nesretnih okolnosti po domaćina meča. Prodor igrača u plavoj opremi po desnoj strani napada. Lopta upućena u srce kaznenog prostora Ostojića. Tu uklizava Darko Isailović i šalje loptu u sopstvenu mrežu 0-3. Domaćin spasava obraz u posljednje minutu meča i to sa bele tačke. Pre toga, posle šuta igrača iz domaćeg tima, lopta pogađa u ruku Luku Lukovića i sudija pokazuje opravdano kazneni udarac. Siguran je bio Krsta Đorđević sa bele tačke za konačnih 1-3. Apsolutno zadovoljstvo, obzirom da smo napravili još jedan krupan korak nakon ove pobede ka nekim ciljevima koje je rukovodstvo IMT-a i moj prethodnik izgradilo u toku ove sezone, tako da eto, ja sam sada tu spletom okolnosti da možda pomognem da se to sve završi na način na koji bi svi voleli. Radnički je na ovom meču i pored nekoliko neiskorišćenih prilika pretrpeo poraz. Ovo je sada bilo jedno vreme gde smo mogli da pokažemo onoliko koliko nam je INT i dozvolio. Ja to volim da kažem jer ekipa INT je ekipa koja hoće da igra fudbal i strahovito teško igrati protiv ekipe koja hoće da igra fudbal, koja u žargonu rečeno ne lupa loptu, nego je uvek lopta dole na zemlji. Vremena za neke dublje analize nema puno. Već u nedelji ispred nas se igraju utakmice 33. kola. Radnički će put Pančeva kod druge ekipe koja je na pragu Super lige Srbije, a IMT dočekuje lokalnog rivala Grafičar u Bežaniji.